Čelnici lokalnih samouprava okruga sastanak sa potpredsednicom vlade ocenjuju kao dobar. Gradonačelnik Pirota kaže da izgradnja koridora ubrzava razvoj okruga. Ono što je važno za Pirot je da smo se dogovorili, odnosno potvrdili neke dogovore, a to je realizacija nekih putnih pravaca ka našim susjednim opštinama, konkretno i ka Babušnici, i ka Dimitrovdu, i ka Beloj Palanci. I dobili smo potvrde za neke projekte koje smo očekivali i koji raduju Pirot, kao što je izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, elektrifikacija pruge. Dogovorili smo poseban sastanak sa Železnicama Srbije oko utvrđivanja kako ćemo obezbediti putne pravce, odnosno prelaze preko pruge svaki pojedinačno. Predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković kaže da je zaključak da će problemi nastali tokom izgradnje ovog putnog pravca biti rešeni do kraja naredne godine. Počev od sanacije dela regionalnih puteva koje su u nadležnosti puteva Srbije, konkretno Nišavskog mosta do šase, do rekonstrukcije i saniranja lokalnih puteva Belanovac, Dračije, Belanovac, Smoklište, Dračije, Bela Palanka, Crvena reka, Glogovac. Između ostalog, dogovorena je sanacija dva mosta u Beloj Palanci. Dogovorena je i sanacija regionalnog puta koji povezuje Babušnicu sa Pirotom, ali i radovi na putu u selu Kambelevac u dužini od 1 km, kaže predsednica ove opštine. Dogovorili smo da se radi put koji će biti veoma značajan za Zvonački kraj i za rehabilitaciju Zvonačke banje, što je zaista nama veoma bitno. Dobili smo garancije za jedan opštinski put koji pravac Aleksandrovac-Kijevac-Stol. Potvrđeni su i radovi na značajnim putnim pravcima za Dimitrovgrad. Ovoj opštini znače i aktivnosti u kanjonu Jerme, kao i na rehabilitaciji starog autoputa kroz mesnu zajednicu Lukavica. Nastavlja se realizacijom, odnosno asfaltiranjem lokalnog putnog pravca Planinica Poganovo. Zadovoljni smo što smo čuli da se aktivnosti su odmakle u delu projektovanja putnih pravaca, regionalnih putnih pravaca koje se naslanjaju na koridor 10 i koji su izuzetno značajni za opštinu Dimitrovgrad, pre svega putni pravac u reonu Gornjeg Visoka između Izatovaca i Slavinje, znači to je kružni prsten koji nas spaja sa opštinom Pirot. Dodaje i značaj pokretanja pitanja otvaranja trake na Gradini za lokalno stanovništvo i turiste tokom letnje sezone od naredne godine i za otvaranje graničnog prelaza Petačinci. Svi putni pravci oštećeni tokom izgradnje koridora bit će rehabilitovani, potvrđuje potpredsednica vlade. Ti putevi će biti uređeni, jedan deo, naravno najveći deo će raditi koridori Srbije kroz kredit Evropske banke za obnovu i razvoj. Sjenić mi danas rekao da je to gotovo 50 miliona evra ćemo mi potrošiti na sve te puteve koji negde su na bilo koji način bili uništavani u prethodnom periodu. Što se tiče samih puteva Srbije, oni su se danas takođe obavezali da će uložiti dodatno, pored održavanja redovnog koje rade, u samom okrugu biće dodatno uloženo oko 600 miliona dinara na rehabilitaciju određenih puteva. U toku je i proces za izgradnju petlje Sopot. Otvaranje ponuda potencijalnih izvođača radova je zakazano za 16. avgust. Od toga ulazimo u izbor najpovoljnijih ponuđača, odmah zatim krećemo sa izvođenjem radova. Dakle, ukoliko budu bile potpuno adekvatne ponude u avgustu, uz proceduru koju ima Evropska banka za obnovu i razvoj, očekujemo da ćemo u oktobru uvesti izvođača u ponudu. Iz Pirotskog upravnog okruga kažu da su zadovoljni što je vlada prepoznala značaj i ulogu okruga u rešavanju ovih problema. Posebno nam je drago što je ministarstvo i vlada takođe nisu odustali od odluke da se ovakvi sastanci i ovakvi dogovori o rešavanju problema dešavaju baš ovde na terenu. Mihajlovićeva dodaje da je ovim susretom nastavljena praksa održavanja sastanaka sa predstavnicima lokalnih samouprava u kabinetu u Beogradu i na terenu. Naredni sastanak sa predstavnicima iz okruga očekuje na jesen.